Gledate Dnevnik televizije Slon. U Federaciji Bosne i Hercegovine je zabilježen prvi smrtni slučaj povezan sa morbilama. U Sarajevu je prošle sedmice preminuo 17-godišnjak uslijed zaraze. Prijavu o smrti Zavod za javno zdravstvo Federacije Bosne i Hercegovine zaprimio je jučer. Preminuli je ranije bio smješten u kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu. Od početka epidemije u Federaciji Bosne i Hercegovine registrovano je oko 6.500 zaraženih. Najviše u kantonu Sarajevo, zatim u Zeničko-Dobojskom kantonu, a potom i u Tuzlanskom kantonu, u kojem je sa 14. jula bilo 759 zaraženih osoba. Poslodavcima u Federaciji Bosne i Hercegovine ponovo je omogućeno da svojim zaposlenicima isplate pomoć u visini od 2 mjesečne prosječne plate, bez obaveze plaćanja poreza i doprinosa. Odluka Vlade Federacije BiH donesena je s ciljem ublažavanja ekonomskih posljedica, uzrokovanih rastom cijena osnovnih životnih namirnica. Poslodavac može na osnovu ove uredbe izvršiti isplatu pomoći u maksimalnom iznosu od 2768 maraka, u skladu sa finansijskim mogućnostima i pravilima propisanim ovom uredbom. Također može izvršiti isplatu pomoći i u iznosu koji je manji od ovoga. Ova uredba stupa na snagu 8. dana od objavljivanja u službenim novinama Federacije Bosne i Hercegovine, a prestaje važiti 31. decembra. Počela je isplata jednokratne novčane naknade od 1000 maraka za svako novorođene dijete u ovoj godini u Federaciji Bosne i Hercegovine. Na isplati ovaj mjesec nalazi se 3179 majki, čija prijava je putem aplikacije označena kao ispravna. Preostale prijave koje su unesene u aplikaciju imaju određene nedostatke i trenutno su u obradi. Tim Federalnog ministarstva rada i socijalne politike u saradnji sa UNDP-em radi na provjeri svake prijave i svakodnevno šalje korisnicima upute kako da isprave aplikaciju. Želim vas uvjeriti da nema razloga za brigu. Svi vi koji niste na isplati u ovom mjesecu bit ćete uključene na isplatu od 10. augusta čim se isprave svi nedostaci u vašim prijavama. I tako svaki naredni mjesec do kraja godine, odnosno početka sljedeće, obzirom da imamo i decembarske bebe koje će biti na isplati u januaru 2025. godine. A isplata naknada porodiljama počela je i u Tuzlanskom kantonu, i to za nezaposlene porodilje. Potvrđeno je iz Ministarstva financija Tuzlanskog kantona. Za ove namjene izdvojeno je nešto više od 2 miliona maraka. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine utvrdila je izmjene zakona o policijskim službenicima. S obzirom da prestanak radnog odnosa policijskog službenika nije usklađen sa odredbama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine, zatražene su izmjene. Utvrđenim prijedlogom zakona mijenja se član 122.3 na način da policijskom službeniku prestaje radni odnos kada navrši 65 godina života i ima najmanje 15 godina staža, odnosno najmanje 20 godina penzijskog staža ili kada navrši 40 godina staža osiguranja bez obzira na godine života. Ove odredbe važe za sve osim za policijskog službenika koji bude imenovan za direktora uprave policije ili zamjenika direktora, a kojim radni odnos prestaje sa istekom mandata u skladu sa Zakonom o unutrašnjim poslovima Federacije Bosne i Hercegovine. U pretresima širom Tuzlanskog kantona policija je jučer pronašla veću količinu pištolja, puški, bombi i municije. Na meti su bile osobe koje se bave proizvodnjom, prodaje droge, oružja i municije. U policijskom izvještaju stoji da je pronađeno 10 ručnih bombi, improvizirana puška ručne izrade, više od 700 komada municije različitih kalibara. Pronađeno oružje i droga su zaplijenjeni, a pod nadzorom tužilaštva Tuzlanskog kantona poduzimaju se dalje mjere i radnje na dokumentovanju krivičnih djela.
Ljeto je vrijeme godišnjih odmora, ali i povećanog broja krađa i provala u stanove, kuće i druge objekte. Nadležni apeluju građanima da u sezoni godišnjih odmora preduzmu intenzivnije mjere zaštite kako bi umanjili rizik od neželjenih situacija. Ako ste barem jednom planirali putovanje tokom godišnjih odmora, sigurno ste brinuli na koje načine možete zaštititi kuću ili stan od provale i krađe. Mnogi nemaju mogućnost dodatne tehničke zaštite poput alarma ili protuprovalnih vrata, ali postoji nekoliko načina na koje možete osigurati vašu imovinu. Ukoliko ovo ljeto planirate putovati, a strahujete za sigurnost vaše kuće ili stana, savjetuje vam se da prije nego što krenete na put, roletne na prozorima ne spuštate do kraja. Isto tako, ključ od vašeg stana ili kuće možete dati prijatelju ili komšiji koji će često posjećivati vašu imovinu i na taj način dati do znanja da neko tu boravi. A kada odete na putovanje, izbjegavajte objavljivanje fotografija prvenstveno na društvenim mrežama i na taj način dajete svima do znanja gdje se trenutno nalazi. Savjetuje se i da svoje vrijedne predmete dodatno zaštitite na način da ih skladištite u sefovima ili trezorima. Kad govorimo o vrijednostima, dragocjenim stvarima kao što su novac, nakit, eventualno neka dokumenta, pa čak i recimo i sefovi sa pištoljima, ukoliko građani posjeduju vatreno oružje sa dozvolama za držanje i nošenje oružja, takve dragocjenosti preporučujemo da ostavljaju ili u sefovima banaka ili eventualno kod svojih užih članova porodice ili komšija od povjerenja. Vrlo je bitno, dodaje Sprečić, zaštititi i automobile, odnosno predmete u njima. Prije svega vozila, zaključavajte obavezno, nemojte izlagati predmete od vrijednosti na vidnim mjestima u vozilu, nemojte dakle ostavljati torbice, novčanike. Kad se nalazite na lokalnim ovim kupalištima, na plažama, zaštitite se od džepa rošan isto tako na način da ne treba da nosite vrijedne predmete sa sobom, novčanike, dokumente itd. Podaci iz prethodnih godina govore da je broj počinjenih krađa u Tuzlanskom kantonu u padu. Ipak, nadležni apeluju da građani tokom turističkih sezona budu dodatno oprezni. Trenutno dakle, raspolažemo podacima koje možemo analizirati iz 2023. godine u odnosu na prethodnu 2022. godinu, gdje evidentno imamo procenat određeni od 4,7 pada broja prijavljenih imovinskih delikata. A kada konkretno govori o ovom periodu, nadamo se evo da će ta tendencija da se nastavi. Iz uprave policije poručuju da ukoliko uočite da vam je imovina oštećena, da su vam stvari ukradene ili primijetite bilo kakve sumnjive promjene dok ste boravili na putovanju, odmah kontaktirajte najbližu policijsku stanicu ili pozovite dobro poznati broj 122. Privlačenje stranih studenata na univerzitete koji djeluju u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Crnoj Gori i ostatku regije bila je tema sastanka održanog u Evropskom univerzitetu Brčko distrikt. U posjeti ovoj visokoškolskoj ustanovi boravila je delegacija iz Srbije, koja u Nacionalnoj agenciji radi na privlačenju stranih studenata. Već od naredne akademske godine očekuju se novi studenti na ovdašnjim univerzitetima, iz na primjer Pakistana, Indije i Indonezije. U bivšoj Jugoslaviji su 70. i 80. godina bile na desetine hiljada stranih studenata. To je bio prvi ciklus dolaska studenata van zemlje, a drugi je bio do 90. Prisjeća se Mladen Šarčević, predstavnik agencije u Srbiji koja radi na privlačenju stranih studenata i nekadašnji ministar prosvjete. Saradnja univerziteta sa zemljama i svijeta je prekinuta tada, a sada postoje želje i pokušaj da strani studenti ponovo dolaze na ovdašnje univerzitete. Interesovanje je veliko, jer brzo narastujuće zemlje koje ne mogu da isprate kapacitetima ne zgrada nego kadrova prostorskih su jako zainteresovane. Drugo, mi imamo univerzitete u regionu, naročito pre svega Beogradski, moram da pomenem, on je najugledniji, najstariji i najbolje rangiran na šangajskoj listi. Ali kad se pojavi u jednom okruženju sa beogradskim, onda mi prikazujemo da je to u suštini ista, pod navodnicima, roba, da su neki razvojni i da tu možemo da to odradimo kako valja. Ovaj proces neće biti lagan. Potrebno je akreditovati studijske programe, osposobiti nastavni kadar, osigurati smještajni kapacitete za studente, upoznati sisteme rada u drugim zemljama i još dosta obaveza izvršiti. Rečeno je tokom sastanka o ovoj temi na Evropskom univerzitetu Brčko distrikt.
Iako je Beogradski univerzitet učinio dosta u tom smislu, kapaciteti su skromni. Stoga je potrebno uključenje i ostalih univerziteta iz regije, kako državnih, tako i privatnih, navodi Šarčević. Bez učešća celog regiona mi smo svi mali, relativno kad govorimo o Indiji od 1.600.000.000, gde recimo mi nemamo medicine ni za 10% njihovih interesa. Slično je sa Pakistanom, Indonezijom, znači to su stvarno ozbiljne države, sa Kuvajtom, sa Turskom, sa Egiptom i tako dalje, skoro pola Afrike imamo, i Nigeriju, i Ganu, i Ugandu i tako dalje. Mnoge zemlje daju stipendije tim studentima ili povoljne kredite. Jedan od univerziteta u našoj zemlji koji će rado dočekati strane studente je Evropski univerzitet Brčko distrikt. Uz novu zgradu univerziteta pripremaju i studentski centar, odnosno smještajne jedinice za studente. Nama šta prednost u Brčkom, što mi radimo sa 300 stambenih jedinica, imamo univerzitet koji je i po svim pravilima, po svim ovim tim nekakvim kriterijima sigurno najbolji na Balkanu. Ja sam bio sad i u Atini pa sam vidio čemu i gdje studenti uče. Tako da ono što smo mi napravili ovdje je nešto što se svima sviđa svima. Evropski univerzitet Brčko distrikt bit će u buduće dostupan i u Atini. U toku je proces dobijanja dozvola za otvaranje univerziteta u tom grčkom gradu. Mi smo dogovorili sa Ministarstvom obrazovanja Grčke da damo franšizu, znači primit ćemo 20-ak njihovih profesora kod nas koji će obavljati nastavu i ispite u samoj Atini kako studenti ne bi dolazili, to je takozvana franšiza. I oni bi tamo obavljali i nastavu. Do sada se 77 studenata iz Grčke upisalo na Evropski univerzitet Brčko distrikt. Iz ovog univerziteta navode da im je za narednu akademsku godinu upis domaćih studenata viši za 100% u odnosu na prošlu. U Tuzlanskom kantonu su počele prezentacije poslovnih ideja mladih u okviru programa Impact. Ove godine po prvi put učestvuju sve općine i gradovi, a danas su prezentovane ideje 6 mladih osoba iz Teočaka i Čelića. Pored finansijske podrške, mladi će dobiti i mentorsku podršku. Meni je drago u ovom smislu jer je ovo jedan od zaista najvidljivijih načina podrške resornog ministarstva u smislu kad vi osnujete biznis poduhvat, kad vi osnujete jednu malo preduzeće, malu firmu, kad vi napravite neki obrt, to je na osnovu toga se pune i budžeti Tuzlanskog kantona, a samim tim i ono što je u konačnici najvažnije, naši mladi ostaju unutar jedinica lokalne samouprave i unutar Tuzlanskog kantona i države Bosne i Hercegovine. A to nam je svakako cilj. Generalno dominantna logika ekonomskog rasta i razvoja jeste razvoj poduzetništva. Aktivna poduzetnička politika jeste jedan od temeljnih mehanizama za razvoj poduzetništva i to je nešto što je Ministarstvo za kulturu, sport i mladi Tuzlanskog kantona prepoznalo prije 3 godine. I evo već 3. godinu za redom sarađujemo, iz godine u godinu povećavamo iznos sredstava, iznos i naravno obim aktivnosti i nakon evo 3 godine možemo se pohvaliti da smo podržali preko 100 biznisa. Ja sam siguran na kraju ovog ciklusa da će taj broj biti preko 150. Moj poslovni poduhvat se zasniva na krojenju i šivenju spavaćeg programa i ukrasa za kosu. To se znači odnosi na pidžame, ogrtače, spavačice i isključivo za žene. Ja sam u Impactu već 2 godine i smatram da ne bi mogla biti u ovoj situaciji u kojoj sam sada da nisam imala pozadinu od strane Impacta. Tako da oni uveliko znači kako sa finansijskog pogleda, tako i sa ove edukacijske strane, zato što su oni tu da nam popune te neke propuste i praznine koji nisam baš toliko uhodani pravimo. Od 23. do 27. jula u Tuzli će biti održan 14. festival umjetnosti mladih Kaleidoskop, kojeg organizuje grad Tuzla. Kaleidoskop festival publici će ponuditi brojne sadržaje. Nastupaće 16 bendova iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Srbije i Italije. A ulaz na sve događaje je besplatan. Imam ukupno 16 muzičkih grupa, od toga je 5 tuzlanskih grupa, što je do sada najveći broj na što smo posebno
ponosni. Očekujemo negdje od 10 do 15.000 posjetilaca da će doći, a 5 lokacija na kojim će se odvijati naš i održavati naš 14. festival mladih Kaleidoskop jeste gradski park, park od muzičke škole, kino Kaleidoskop, atelje Ismet Mujezinović i naš gradski park. Gradonačelnik je imenovao organizacioni odbor Kaleidoskop festivala u kojem je ove godine najveći broj omladinskih organizacija uključeni su direktno u organizaciju festivala, u odabir projekta, u odabir odnosno programa, Omladinski resursni centar, Tuzlanski otvoreni centar, Revolt, Pozorište mladih, Mladi Tuzli, Akustikum, Kuća plamena mira, da su to sve omladinske organizacije koje su uključene u Kaleidoskop festival, ali i u sam program. U nastavku dnevnika izdvajamo neke od najčitanijih vijesti sa portala rtvslon.ba. Čitajte o aktivnostima Tuzlanske policije, koja je u jednom danu oduzela automobile dvojici vozača. Na rtvslon.ba potražite javni poziv službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona za učešće u programu sufinansiranja zapošljavanja. Još jedan javni poziv, ali Ministarstva privrede Tuzlanskog kantona možete pronaći na našoj stranici. Iz rubrike Magazin izdvajamo najavu promocije knjige Hafiza Sulejmana Bugarija koja je zakazana za 1. august u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine počela je proces ovjere kandidatskih listi i kandidata koji ispunjavaju zakonom propisane uslove. Rok za podnošenje kandidatskih listi političkih stranaka i koalicija istekao je 8. jula u 16 sati. Ukupno je 168 političkih subjekata podnijelo kandidatske liste za učešće na lokalnim izborima, i to 1899 kandidatskih listi sa čak 26.123 kandidata. A pred kraj je o izborima u Europskom parlamentu. Ursula von der Leyen ponovo izabrana na poziciju predsjednice Europske komisije. Na sjednici u Strasburu von der Leyen je podržana sa 401 glasom, dok je protiv glasalo 284. Iako je na početku svog govora von der Leyen imala podršku 361 zastupnika u Europskom parlamentu, to stanje se promijenilo nakon 45-minutnog govora u kojem je izložila svoj program za napredak Unije. U nastavku dnevnika informacija o planskim isključenjima električne energije na području Tuzlanskog kantona. Zbog planiranih radova na elektrodistributivnoj mreži doći će do prekida u snabdijevanju električnom energijom 19.7. petak na području grada Tuzla u ulicama Uzeira Mehičića i Balibegova Mahala u vremenu od 8 do 9 sati. Općine Banovići u naseljima Oskova i Odorovići u vremenu od 10 do 14 sati. Pred kraj dnevnika donosimo informaciju o vremenu u narednim danima. Danas je u Bosni i Hercegovini bilo pretežno sunčano, a lokalno je bilo i grmljavinsko nevrijeme. Najviša dnevna temperatura u Tuzli iznosila je 33 stepena Celzijusa. Sutra će biti sunčano uz temperature kao i danas. Ovo su temperature izmjerene u drugim gradovima Tuzlanskog kantona. Slično će biti i sutra. U ostatku naše zemlje bilo je sunčano, a isto se očekuje i sutra uz više temperature. U narednim danima bit će toplo uz moguću kišu u subotu. Bioprognoza za sutra je nepovoljna. I bilo bi to sve u dnevniku. Ostanite i dalje uz program Televizije Slon. Hvala vam za pažnju i doviđenje.